Sutra počinje državno prvenstvo u kajaku za sve kategorije, pioniri, kadeti, juniori i seniori. Mi nastupamo sa 6 takmičara u 3 kategorije, pioniri, kadeti i juniori. Sva 4 dana smo tamo, nadamo se dobrim rezultatima, dobrim trkama. Sutra već počinju kvalifikacije da bi se u četvrtak održale finalne trke. Jučer nam je iz Poljske stigla i Biljana Cvjetić koja je učestvovala na turniru olimpijskih nada koje je nezvanično prvenstvo svijeta. Ona je zauzela 16. mjesto od 36 takmičara, što je veliki uspjeh za nju, za prvo takmičenje međunarodnog ranga i za prvi nastup za reprezentaciju. Moje očekivanje na državnom prvenstvu da svi ostvare ulazak u reprezentaciju, to je neka prva 3 mjesta, 4, zavisi od rezultata, zavisi od vremena koji ih automatski vodi na pripreme, zimske pripreme u Trebinju, što je dobra odskočna daska za sljedeću sezonu.